bitka na Bedru. Dogodila se druge godine po hidžri, 17. dana mjeseca Ramazana. Tog dana Muhammed alejhi selam i njegovi vjerni drugovi ashabi sukobili su se sa trostruko brojnijom mušičkom vojskom. Na jednoj strani mušička vojska, mekanska vojska, predvođena Ebu Džehlom, brojala je 1000 boraca dobro opremljenih i naoružanih, a sa druge strane muslimanska vojska je brojala tek 314 ashaba slabo naoružanih, ali koji su stali uz Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i svi zajedno dijelili mišljenje Muaza, koji je noć uoči bitke obratio se poslaniku alejhi selam riječima: mi smo ti povjerovali, Allahov poslaniče, i posvjedočili. Idi tamo gdje ti Allah naređuje, gdje god ti pođeš, mi ćemo s tobom. I doista, to je bila posebna generacija. Oni su bili posebni jer ih je odgajao Allahov poslanik alejhi selam, a Allahov poslanika je odgojio i odgoju poučio uzvišeni Allah dželešanu. Bila je to generacija muslimana koja nikada nije lagala, nikada nije varala, nikada nije krala. Generacija koja se borila za vlastiti život ne miješajući se u tuđi život. Generacija koja nije svojim jezikom ili svojim postupcima ugrožavala druge muslimane. Kakvi su bili prije Bedra na Bedru i nakon Bedra su ostali muslimani i riječju i djelom. Nikada se nisu udruživali sa neprijateljem muslimana da bi se sukobili sa drugim muslimanima kao što se to danas dešava. Do kraja svog života su bili i ostali samilosni i milostivi jedni prema drugima, a prema dušmanima strogi i nepopustljivi. I nije ni čudo što su bili spremni ići za poslanikom alejhi selam i što su bili spremni dati svoj život za istinu, za Allaha, za islam. Bitka na Bedru simbolizira kompletan program i put izgradnje islamskog ummeta i nudi dugoročni plan i strategiju kojom ummet, ako je istinski prihvati, može doživjeti svoj preporod, duhovnost, ponos i uspjeh. Na to nas aludira 123. ajet sure Ali Imran u kojem uzvišeni Allah dželešanu kaže: Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّهُ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Allah vas je pomogao na Bedru kada ste bili malobrojni, zato se Allaha bojite da biste bili zahvalni. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Sagledavši stanje i situaciju u kojoj se našli muslimani, Muhammed alejhi selam noć u oči bitke upućuje dovu onome koji dove prima: Allahu moj, ispuni svoje obećanje koje si mi dao. Gospodaru moj, ako ova grupa muslimana bude poražena, niko te poslije neće obožavati. Nakon ove dove Allah dželešanuhu je objavio kuranske ajete: i kada ste od gospodara vaše pomoć zatražili, on vam se odazvao. Poslaću vam u pomoć 1000 meleka koji će jedni za drugima dolaziti. Allah je to učinio da bi vas obradovao i da bi se time vaša srca smirila, a pobjeda je samo od Allaha. Allah je zaista silan i mudar. Allah dželešanuhu je tada na Bedru zaista pomogao svoga vjerovjesnika i prve muslimane, poslavši im kao ispomoć vojske meleka. Ibn Abbas prenosi: dok je jedan musliman trčao za mušikom, čuo je fijuk bića iznad glave i glas konjanika iza sebe koji govori: samo naprijed, samo naprijed. Zatim je pogledao ispred sebe i vidio mušika kako mrtav pada, a da ga ovaj nije ni dotakao svojom sabljom. Isto to je vidio jedan ensarija koji je otišao poslaniku alejhi selam i ispričao šta se dogodilo, a poslanik alejhi selam mu je rekao: istinu govoriš, to je bio glas meleka i to je bila pomoć sa trećeg neba. Uzvišeni Allah dželešanu je muslimane na Bedru učvrstio unutarnjom i vanjskom hrabrošću.
unutarnjom tako što je ulio u srca njihova hrabrost i samopouzdanje, a vanjskom tako što ih je učinio neustrašivim, te nisu izmakli ili prilikom susreta i sukoba sa daleko brojnijom neprijateljskom vojskom. Dakle, vjernike je Allah Đelešanuhu umirio, a u isto vrijeme u srca nevjernika Allah Đelešanuhu je ulio strah, pometnju i tjeskobu. I zato je ishod bitke bio na strani muslimana. Muslimani su imali 14 šehida, a s druge strane mušika 70 ih je poginulo, a isto toliko ih je zarobljeno. Bitka na Bedru je bila prvi oružani sukob između muslimana i mušika. Iako ova bitka po brojnosti ne svrstava se u neke velike bitke, ali kod muslimana i u povijesti islama ona predstavlja najpresudniji i najvažniji moment. U bitci na Bedru muslimani su pobjedili zahvaljujući direktnoj Allahovoj Đelešanu pomoći, ali i hrabrošću prve generacije muslimana. Ova bitka je najbolji primjer organiziranja, ponašanja i postupanja muslimana u borbi protiv neprijatelja. Ona je prekretnica u povijesti humaniziranja ratovanja. Muslimani koji su ubili mušike su ih sahranili, a oni koji su bili zarobljeni mušici, oni su se mogli otkupiti. Naime, jedan mušik koji je bio pismen mogao se otkupiti na način da opismeni 10 muslimana. Oni koji su bili bogati, oni su se mogli otkupiti svojim imetkom. Ali ono što je najvažnije jeste da oni koji nisu bili ni pismeni i koji nisu imali imetka su na kraju pušteni bez ikakve otkupnine.